Gospodine Insko, ove ljude koje danas sahranjujemo niko ne može vratiti u život, ali poruka da su njihove ubice heroji, strašna je poruka. Vi to možete spriječiti. Pozivam vas sa ovog svetog mjesta da to i učinite. Po ko zna koji put ovaj poziv upućen je visokom predstavniku, do sada bez efekta. Valentin Insko svojevremeno je jasno rekao da je spreman da nametne zakon o zabrani negiranja genocida. U posljednjem javnom obraćanju Insko insistira na potrebi donošenja zakona sličnog onom o negiranju holokausta u njegovoj zemlji. Sada kaže da bi to trebalo da učine predstavnici naroda u Bosni i Hercegovini kako bi odražavao volju svih građana. Suočava se zbog toga sa oštrom kritikom dijela javnosti koji zaključuje da nema dovoljno političkog karaktera za takav potez. On u parlamentu Bosne i Hercegovine ne može proći. Mi ćemo ostati zarobljeno društvo u interpretacijama ratnih događaja, pa i samog genocida u Srebrenici. I jedina mogućnost jeste intervencija visokog predstavnika u skladu sa njegovim bonskim ovlastima. Svaka pomisao na nametanje bilo kakvih rješenja od strane visokog predstavnika nailazi na teške riječi političkih predstavnika iz Republike Srpske. Prijedlozi upućeni u parlamentarnu proceduru bili su osuđeni na propast i zbog dodatnih zahtjeva. Insko dolazi iz jedne zemlje koja je u nekom periodu pravila genocid i može taj zakon ponijeti sa sobom u svoju zemlju. Svaki zakon je bolje da ga donesu domaće vlasti, nikakvo nametanje zakona koje je dosadno ni o visoki predstavnik nisu ništa donijelo dobro Bosni i Hercegovini. Mislim da je prošlo vrijeme nametanja zakonskih rješenja. U naučnim krugovima u Banja Luci smatraju da uprkos pravosnažnim presudama koje zločine u Srebrenici kvalifikuju genocidom, ne treba zakonom zatvoriti mogućnost za dalje naučno istraživanje ratnih događaja. U vezi sa tim možemo da kažemo da su i mnoga pitanja u vezi sa zbivanjem u Srebrenici jula 95. i dalje naučno otvorena i da donošenje, a pogotovo nametanje bilo kojeg zakona koji bi na neki način onemogućavalo slobodu, ne samo javne riječi, nego i slobodu naučnih istraživanja nekih pitanja, svakako ne bi bilo dobrodošlo. Ono što Vujadinović vidi kao priliku za naučno istraživanje, Kazaz tumači kao vrijeme u kojem će svi ostati moralni taoci ideologije koja nije sposobna da provede društvenu katarzu, što je smatra razarajuće za BH društvo.